Tačno godinu dana od svoje posljednje posjete Zenici i prostorima centralne Bosne, predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović našao se zajedno sa svojim saradnicima u istoj sredini. Ali za proteklih godinu dana mnogo toga se izmijenilo, ne samo na središnjim prostorima Republike, nego i u cijeloj državi. Armija Bosne i Hercegovine postala je snažan faktor opstojnosti zemlje. Sve maske su definitivno popadale, pa se sada tačno znalo ko je za Bosnu i Hercegovinu, a ko protiv nje. Boraveći na prostorima centralne Bosne, predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine se mogao uvjeriti u motivisanost boraca naše armije da istraju u ovoj neravnopravnoj borbi i da oslušne puls naroda koliko je spreman da se dalje odriče i ulaže sve svoje potencijale za cilj koji se zove sloboda. U prostorima centralne Bosne predsjednik predsjedništva Alija Izetbegović započeo je s motrom 7. muslimanske brigade i boravkom u ovoj jedinici. Njegov domaćin bio je emir muslimanskih jedinica Mahmud Karalić, koji je tokom kasnijih razgovora informisao svog visokog gosta o pređenom putu brigade koji nije bio posut ružama, nego je bio pun neizvjesnosti i osporavanja. Predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović je biranim riječima govorio o ovoj jedinici, a emiru Mahmudu Karaliću, koji je bio u nebrojeno prilika meta propagandnih podvala i spletki ne samo u inostranim krugovima, već i ovdje u Bosni i Hercegovini, dao je punu podršku. Predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović je zatražio od emira Mahmuda Karalića da nastavi započetim putem. Naravno, predsjednik nije ovakve sudove donosio na pamet. 7. muslimanska brigada na čelu sa njenim emirom Mahmudom Karalićem odbranila je Igman na poziv samog predsjednika Izetbegovića. U mnogim bitkama porazila je udruženog neprijatelja i tako zaštitila bošnjački narod od daljeg genocida. Zatvorenim razgovorima kod emira Mahmuda Karalića prethodio je veličanstveni doček boraca 7. muslimanske, koji će predsjednik predsjedništva, kako je sam kasnije rekao, pamtiti do kraja života. Gospodine predsjedniče, sada je osvijanska brigada, sada je vrata pot, da potpira kvalit brigade Amir Kubra. Da vam čestitam na vašim uspjesima.
I na mene i na vas gledaju šta radi. Mnogo više nego na drugi. Svaka naša greška se u desetrostruči. Pazite šta radi. Gledaju i na mene i na vas. Mi moramo dobro paziti da činimo. Pazite da ne grešimo. I na kraju, ja želim da vam još jedan put čestitam i da vam zaželim uspjeha u ovoj borbi, u ovoj teškoj, neravnopravnoj borbi za slobodu i za spas našeg naroda. Nas čekaju još teški dani, još teški biti. Sa Božjom pomoć, sa vjerom u Allaha, mi ćemo u toj borbi uspjeti i mi u toj borbi ne možemo izgubiti. Nakon što je Šefik Efendija Beganović proučio ašere, bosanskim prostorima se prosula draga melodija naše himne Ja sin sam tvoj. Potom je emir 7. muslimanske brigade Mahmud Karalić pozdravio visokog gosta biranim riječima. Krene li dušman ti razine, usan stari me. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Aru, da se jer Allah, Muhammed, Abun, Maritara, Rasuluhu, Abun, Minun.
muslimanske brigade imaju danas veliku čast da dočekaju najdražeg gosta, vrhovnog komandanta oružanih snaga Bosne i Hercegovine i predsjednika Republike, gospodina Alije Izetbegovića sa njegovim saradnicima. Ja im u ime boraca i starješina 7. muslimanske brigade želim dobrodošlicu da se ugodno osjećaju ovdje među nama. Prije mjesec dana sam vam rekao da je najveća dunjalučka počast za ovu jedinicu bila onda kada je vrhovni komandant i predsjednik Republike uputio selame ovoj jedinici i pozvao nas na ime. Kakva je tek danas čast kad je on lično, inače nama dobro poznat kao mudar čovjek, osjetio da treba da oda priznanje jednoj jedinici na njenim uspjesima koje je do sada postigla. Braćo Lovci, ovo je nama velika počast, ali isto tako velika obaveza da još snažnije jurišamo na neprijatelja, da još hrabrije idemo naprijed i da damo čvrsto obećanje našem predsjedniku da kada bi ga svi drugi ostali na cijeli izdali, 7. muslimanska stoji u njeg i nikada to neće. Zato, braćo Lovci, poslušajmo ono što nam je u par rečenica predsjednik rekao. Da se na nas gleda, na naše greške, da se to rostupo. Mi takve stvari ne smijemo dozvoliti u jedinici i moramo se ponašati onako kako od nas vjerski propisi traže i ono što je u skladu sa politikom koju vodi naš uvaženi gost. U ime 7. muslimanske brigade ja im se zahvaljujem i molim svevišnjega Allaha da ih nagradi za svo vrijeme koje provode među nama. Hvala. Molimo gospodina predsjednika da uruči ratnu zastavu komandantu naše brigade, gospodinu Amiru Kuburiću. Dragi Amire, Hvala.
Predsjedniku u čast izvedena je premijerno himna 7. muslimanske brigade autora Šabana Gađe u izvođenju hora En Nur, a nakon toga je Mudžahid Senad Šehić, inače dobitnik Zlatnog ljiljana, predao predsjedniku Izetbegoviću skroman poklon 7. muslimanske. Hvala senatu i brigadi.
Predsjedniku Izetbegoviću u čast izvedena je ilahija koju je napisao borac 7. muslimanske brigade Vehid Arnaut.
الرحيم فقال الله تعالى في كتاب الكريم وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم قال الله أيضا في كتاب الكريم كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم وحد صفوف المسلمين اللهم وحد صفوف المجاهدين اللهم وحد جيوش المسلمين اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان اللهم انصر الإسلام والمسلمين في البصرة والهرسك اللهم انصر من نصر دينك اللهم انصر من نصر دينك اللهم انصر من نصر دينك ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه ovog momenta pozivam sve prisutne da se sjetimo naše čete šehida koji više nema među nama ni i svi šehida koji su poginuli u Bosni i Hercegovini sa jednom fatihom ali prije toga da im pošaljemo pozdrav tekbir tekbir za izbačaj ratne zastave
Tako je završena posjeta predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića 7. muslimanskoj brigadi, jedinici koja je na njegov poziv odbranila Igman i zaštitila bosansku državu gdje god je došla u sudar sa udruženim neprijateljem. Sa ratnom zastavom, koju je vrhovni komandant predao 7. muslimanskoj brigadi i Allahovim imenom na usnama, jedinica će nastaviti svoj pobjedonosni put ka slobodnoj Bosni i Hercegovini, a radost susreta nosit će dok god budu živi borci i starješine i sam predsjednik Alija Izetbegović. Thank you.